Na dečije pesmi Eurovizije, koja je juče održana u Minsku, u Belorusiji, pobedila je Poljska. Devojčica se zove Roksana Vegel, a evo kako je sve to izgledalo. 136 points and that means the Poland is the winner of the Junior Eurovision Song Contest 2018! Nakon neizvesne završnice na takmičenju za dečju pesmu Eurovizije, uz pomoć velikog broja glasova publike, pobedila je predstavnica Poljske Roksana Vegel. Ona je svestrana devojčica puna energije koja se pre muzike bavila ritmičkom gimnastikom, džudom i plesom, a sasvim slučajno je otkrila svoj pevački talenat na karaokama. Pobednica je prvog izdanja show programa Voice u Poljskoj, kada je stekla i veliki broj fanova. Njen prvi singl ima više od 8 miliona pregleda na YouTube-u, a trenutno radi na debitantskom albumu. Naša Bojana Radovanović odlično je izvela pesmu Svet autora Mari Mari, što je prepoznala i publika u Minsk areni, sudeći bar po aplauzu i ovacijama nakon nastupa. Na dečijoj Euroviziji ove godine učestvovalo je čak 20 zemalja, što je rekordan broj. Zemlje debitanti su Wales i Kazahstan, a povratnica Azerbejdžan, Izrael i Francuska. Inače, ovo je drugi put da se takmičenje održava u Belorusiji nakon 2010. godine. Slogan ovogodišnjeg takmičenja bio je Light Up za CIA, a to je ujedno i naziv pesme koju su zajedno izveli svi takmičari. U razglednicama koje su prethodile nastupima imali smo priliku da se upoznamo sa turističkim atrakcijama, kulturnim i istorijskim znamenitostima i prelepim predelima Belorusije. Celokupan utisak je odličan, organizacija je bila besprekorna, a takmičari fantastični. Pesme su izvođački jako zahtevne, a deca čini se iz godine u godinu sve talentovanija. Sudeći po nastupima, pevanju i načinu na koji vladaju scenom, lako možemo da zaboravimo na njihove godine i u ostalom da je u pitanju dečije takmičenje. I upravo zato najvažnije je druženje i lep provod, a sigurno će se svi takmičari vratiti kući bogatiji iskustvom, novim prijateljima i nezaboravnim sećanjima iz Minska.